Milenko Vojičić, poznati građanski aktivista, preminuo je u 63. godini. Bio je jedan od pokretača servisa podrške za osobe s invaliditetom, predsjednik Skupštine udruženja mladih sa hendikepom Crne Gore i predsjednik mreže organizacije osoba sa invaliditetom. Bio je član više radnih grupa oformljenih u ministarstvima koje su imale zadatak da pripreme pravne dokumente koji regulišu pitanje osoba s invaliditetom radi finansiranja nevladinog sektora. Učestvovao je i u izradi strateških dokumenata na nacionalnom i lokalnom nivou. Vojičić je bio i član Savjeta za brigu osobama s invaliditetom pri Ministarstvu rada i socijalnog staranja.